Bosna i Hercegovina je prije svega izuzetno prezadužena i to nepovoljno zadužena zemlja i mi ćemo odmah po formiranju Vlade Republike Srpske i Savjeta ministara donijeti odluku o izmjeni i dopuni zakona o zaduživanju duga i garancija kako ćemo ograničiti zaduživanje i na taj način u pregovorima s kreditorima prepoloviti rate kredita koje pristižu već u 2015. 16. 17. i 18. godini. Na taj način osloboditi 300 miliona konvertnih maraka godišnje imamo samo u Republici Srpskoj koje bi išlo prvenstveno za reformu penzijskog i zdravstvenog osiguranja, ali isto tako i za novo zapošljavanje. Ono što ćemo sigurno raditi da ćemo za 20% smanjiti poreze i doprinose i na taj način omogućiti da ljudi budu motivisani, privrednici zapošljavaju, otvaraju nova radna mjesta i da strane investicije uđu u ovu zemlju jer su i tako na vrlo simboličnom nivou. Pored toga ćemo ukinuti sve parafiskalne namete i omogućiti dodatno ohrabriti strane investitore da dođu u Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu i ono što ćemo učiniti dostupno, to je nekoliko vrlo konkretnih malih mjera koje će stimulisati novo zapošljavanje u Republici Srpskoj, a to je da nećemo dozvoliti, to je kaznit ćemo sve i jednu finansijsku instituciju, prvenstveno banku, koja pusti virman, to je nalog kojim se daje plata za neto plata bez plaćanja poreza i doprinosa, to je bruto plate i na taj način pomoći da se jednostavno plaćaju doprinosi i obaveze one koje sljeduju državi. Pored toga ćemo uvesti nekoliko vrlo konkretnih mjera kada je pitanje redovnost plaćanja od strane onih koji su stvorili obavezu prije svega gdje vlasništvo ima Republika Srpska i Bosna i Hercegovina i na taj način omogućiti da privreda može da dobije onaj novac koji apsolutno zaslužuje po svim osnovama.